U toku jučerašnjeg dana osnovna škola Sveti Sava, to je saobraćajno-školski centar Pirot, dobio je 5 bicikla od kompanije Tiger Tires i komplet rekvizita za poligon spretnosti koji je evo trenutno i ovog dana koristimo ovde za takmičenje dece i bit će nam preko potreban za održavanje smotrišta za našo saobraćaj. Takođe, malo pre Milica je zaboravila da pomene i svoje skromnosti. Lokalna samouprava je odobrila sredstva za renoviranje ograde oko saobraćajno-školskog centra i sredstva koja su potrebna za štampanje publikacije i za održavanje radionica za predškolski uzrast i decu prvog razreda osnovnoškolskog uzrasta. Svi će dobiti publikacije sa osnovnim znanjima o saobraćaju. Naši nastavnici će držati sa njima radionice, tako da će svi spremnije koračati kroz naš grad.